se čudo nikad čulo nije, od kad sunce crnu zemlju grije, od tog čuda sija se Golgota, to je osnov novoga života. Večan sila, pravedan i ljubav, Hristova je to nebesna ljubav, što se žrtvom strašnom posvedoči, to svak vidi kogod ima oči. I za oči kojima razuma, ta istinu vaskrsenja prima. Baš je prima kao dete malo, lako ćemo, braćo, zaostalo. Samo kad je vlast smrti srušena, smrtna vet kad je umrtvljena. Slava Hristu koji smrt pobedi, a čas svakom koji Hrista sledi. Koj ga ljubi srcem i ustima, ljubav svoju pečati delima.